Većinom glasova lokalnih odbornika Skupštine opštine Stara Pazova usvojene su sve tačke dnevnog reda, među kojima i odluka o završnom budžetu za 2018. godinu, zatim izmene kadrovskog plana organa opštine za tekuću godinu i izveštaj opštinskog pravobranilaštva za prethodnu godinu. Pored toga, usvojeni su rebalansi finansijskih planova 6 javnih preduzeća, među kojima su Staropazovački centar za socijalni rad, Centar za kulturu, Narodna biblioteka, Turistička organizacija i oba vrtića. Najveći broj tačaka dnevnog reda na 41. sednici Skupštine opštine Stara Pazova odnosio se na usvojene rebalanse finansijskih planova mesnih zajednica, što je izazvalo i najveću pažnju opozicionih odbornika koji su se osvrnuli na način trošenja novca u kasama mesnih zajednica. U narednom periodu biće sproveden javni konkurs za izbor direktora Staropazovačkog javno-komunalnog preduzeća Toplana, a odbornici su dali saglasnost i na izmene i dopune odluke o utvrđivanju naziva ulica u skoro svim naseljenim mestima opštine, kao i na informacije o prolećnoj setvi.